U istorijskom arhivu u Pirotu nedavno je dopremljen već postojeći lični fond doktora Ilije Nikolića. U toku je prikupljanje građe za lični fond slikara i likovnog pedagoga Nikole Nikolića. U saradnji sa porodicama dopremljena je zaostavština ovih poznatih Piroćanaca stvaralaca. Lični fond Ilije Nikolića, koji je preminuo 2008. godine, formiran je pre nekoliko godina, a arhiv je preuzeo pisanu građu doktora Nikolića. Skoro čitavog svog života bio naučni savjetnik Srpske akademije nauke i umetnosti, maltene posvetio sav svoj istraživački opus Pirotu i okolini, istoriji, kulture, obrazovanja, prosvete, autor mnogo monografija i autor jednog zaista nezaobilaznog štiva kada je u pitanju istoriografija Pirota. To je zbirka istorijskih izvora poznatija pod nazivom Pirot i Srez Nišavski, čuvene one tri ogromne plave knjige koje je verovatno dobar deo Piroćanaca možda ima u svojoj kućnoj biblioteci. Cilj formiranja ličnih fondova je adekvatno čuvanje građe. Po sređivanju, lični fondovi su dostupni javnosti i istraživačima. Uskoro će biti dopremljena građa za sređivanje ličnog fonda Nikole Nikolića. Jedan deo njegove lične zaostavštine, to su čuvene knjige Vukovaca sa portretima i značajnim zapisima koje je on vodio još od 1967. pa maltene do pre par godina. Ta neverovatno važna građa se trenutno čuva u osnovnoj školi Sveti Sava, pa ćemo u saradnji sa porodicom i sa školom pokušati da i to dopremimo u arhiv kako bi se našlo unutar njegovog ličnog fonda i kako bi se, što je najvažnije, čuvalo na adekvatan način i postalo dostupno svima koji su zainteresovani da se time bave. U narednih mjesec dana u izdanju arhiva biće objavljena dva nova izdanja. Reč je o knjigama Predsjednici Pirotske opštine između dva svetska rata i drugi tom zapisnika sa sednice Pirotske opštine između dva rata. U septembru će biti otvorena izložba posvećena apotekaru Karlu Skacelu, koju pripremaju u Istorijskom arhivu.